Filip voli biologiju i takmičio se i u nižim razredima gimnazije. Ova republička nagrada ima poseban značaj za njega, jer ga oslobađa prijemnog ispita za fakultet za smer molekularna biologija. Konkurencija je bila jako velika. Mogu reći da smo bili najbolji učenici biologije što se tiče celokupne teritorije Republike Srbije. A ovo će mi zaista značiti kao neki podstrek za dalje, s obzirom da želim da se bavim molekularnom biologijom u životu. Ovo će mi biti jedna odskočna daska. Pripreme su tekle od početka školske godine po oblastima. Znači, u četvrtoj godini imamo evoluciju, sa time završavamo takmičenje okružno. Nakon toga imamo ekologiju, to je ceo udžbenik i to takmičenje ide u Novom Sadu, znači republičko takmičenje, tako da su pripreme tekle bukvalno cele školske godine. Najintenzivnije možda tamo drugo polugodište. Profesorka Mitić ističe da je ponosna na svoje đake, da je biologija egzaktna prirodna nauka i da veruje da će Filip, ali i mlađi učenici gimnazije, postati naučnici.